Električna energija poskupeće za 12% od 1. augusta, saopštio je ministar energetike Aleksandar Antić na konferenciji za novinare. Povodom Svetskog dana dobrovoljnih davalaca krvi, koji se tradicionalno obeležava 14. juna, danas je održan prijem za dobrovoljne davalce iz Bačke Topole. Školska godina danas je završena za đake osnovnih škola u Srbiji, a srednjoškolci na raspust odlaze nedelju dana kasnije. Uspeh fudbalske ekipe TSC obeležen je juče na gradskom stadionu uz prisustvo mnogobrojnih gostiju, navijača i simpatizera kluba. U Srbiji će do ponedeljka biti pretežno sunčano i veoma toplo vreme sa maksimalnom temperaturom od 30 do 35 stepeni. Poštovani gledalci, pratite dnevnik za petak 12. jun. Među temama o kojima se govorilo na proteklom danu govedara, u fokusu je bilo i pitanje zdrave hrane. Zdrava hrana u svetlu ekološkog stočarstva kao naučni i praktični značaj, naročito u očuvanju genetskog resursa podolske rase goveda, veoma je bitna. Potvrđuje to za naš dnevnik masterant Fakulteta za biofarming Milan Stojšin. U najkraćem, ova tema zdrava hrana u svetlo ekološkog stočarstva ima kako naučni, tako i praktični značaj, samim tim što je Fakultet za biofarming Megatrend univerziteta ovde bio prisutan na ovoj konferenciji i ima značaj takođe za animalne genetičke resurse. Pošto gospodin Saboloč Tružinski drži podolska goveda, koji su nam značajni genetički resurs, stara autohtona rasa, i gospodin Saboloč takođe ih drži prvenstveno zbog organskog đubriva, gde se poboljšava kvalitet i plodnost zemljišta. Ima li šanse da uskladimo te dve stvari koje su nam važne? Ima šanse, nadam se da će država stati iza ovakvih proizvođača i da će premije kako za mleko, tako za meso, to jest za autohtone rase biti veće da bi zaštitili naše proizvođače i da bi konačno stočarstvo došlo do one cifre iznad 50%, u nekim razvijenim zemljama je i 70% zauzima poljoprivrednu proizvodnju, kod nas nažalost samo nekih 20%. Električna energija poskupeće za 12% od 1. augusta, saopštio je ministar energetike Aleksandar Antić na konferenciji za novinare održanoj u Vladi Srbije. Ministar je najavio i uvođenje akcize na električnu energiju, te pojasnio da poskupljenje struje od 12% uključuje i tu akcizu. On je kazao i da je iznos poskupljenja električne energije usaglašen sa MMF-om. Antić je rekao i da zna da nikada nije dobar trenutak za povećanje cene električne energije, ali da je to neophodno kako bi elektroenergetski sistem Srbije ostao stabilan. Na konferenciji za novinare u Vladi Srbije on je precizirao da će klasično poskupljenje struje biti 4,5%, a da se poskupljenje od 7,5% odnosi na akcize na struju. Država će, pojasnio ministar, i dalje štititi socijalno ugrožene građane kroz program energetski zaštićenih kupaca. Referendum o uvođenju novog mesnog samodoprinosa u mesnoj zajednici Bajše biće održan od 21. juna do 5. jula. Odlučeno je na poslednjoj sednici Skupštine opštine Bačka Topola. Ukoliko bude usvojeno od strane stanovnika sa pravom glasa, primena odluke o desetogodišnjem mesnom samodoprinosu počeće 1. avgusta. Ukupna sredstva u visini od 90 miliona dinara do 2025. godine planski su raspoređena, i to za izgradnju i održavanje puteva, uličnu rasvetu, izgradnju i održavanje vodovoda, dotaciju civilnim i sportskim organizacijama. Obveznici samodoprinosa su zaposleni, zatim sa 3% od neto zarade, preduzetnici sa istim procentom od vršenja samostalne delatnosti, poljoprivredni proizvođači sa 15 kg pšenice po katastarskom jutru obradivog zemljišta i penzioneri sa 1% penzije, samo u slučaju da svojim potpisom na to pristanu.
Povodom Svetskog dana dobrovoljnih davalaca krvi, koji se obeležava 14. juna, danas je održan tradicionalni prijem za dobrovoljne davaoce u Velikoj Većnici Skupštine opštine Bačka Topola. Tamo je bila i naša Slavica Panović. Povodom 14. juna Svetskog dana dobrovoljnih davalaca krvi, danas je u Velikoj Većnici Skupštine opštine u Bačkoj Topoli održan prijem za višestruke davaoce ove dragocene tečnosti. Za žene koje su 35 i više puta učestvovale u akcijama prikupljanja krvi i muškarce sa 75 i više davanja, opštinska organizacija Crvenog krsta namenila je 115 prigodna priznanja, a uručio ih je predsjednik opštine Gabor Kišlinder. Kišlinder je kazao da je prisutnost mladih ljudi u akcijama humanitarnog karaktera sve veća, a dr. Andrea Pinter-Kabaj iz Subotičke službe za transfuziologiju pozvala je ljude dobre volje da svoju decu, unuke povedu putem civilizovanog ponašanja na put humanizma i dobročiniteljstva. Ja bi pozvala znači naše davaoce da svoju decu, unuke, porodicu dovedu na akciju davanja kao goste, pošto to je najbolji način edukacije, znači deca da vide, da se od malih nogu da se upoznaju sa davanjem krvi, kako bi se dokazali da i priznanja koje smo danas podelili i zahvale, da znači da nisu slučajnost, nego da je to znak civilizovanog ljudskog ponašanja koje se već godinama neguje u našem okruženju. Najveći broj davanja krvi, 164 do sada, zabeležio je Tibor Huđik iz Bajše, a na dobrom putu da taj broj premaši sa 160 davanja krvi do sada je predsjednik Skupštine opštinske organizacije Crvenog krsta Josip Košpenda. Ja više ne mogu da dam krv, ali to ne znači da ne bi mogu da preporučim svim mladim ljudima koji osjećaju u sebi humanost da budu dobrovoljni davaoci krvi. Ja sam ponosan na to što sam toliko puta mogao dati krv i s obzirom da su već u medicinskom nauci već nije to toliko strašna granica onih 65 godina, baš sam sa doktoricom i pričali na transfuziji, jer može dati i za 65, samo mora biti imati zdravlje, naravno, i one osnovne uslove koje davac mora da ispuni. Zbog visokih temperatura na prigodnu svečanost, mnogi nagrađeni danas nisu mogli doći. Tako će na svečanosti povodom Dana sela sutra u Staroj Moravici priznanja dobiti njih 20, a u Novom Orahovu njih 10. Današnjim skupu prisustvovala je i dr. Livija Varga iz Komisije za dobrovoljno davalaštvo krvi. Školska godina danas se završila za đake osnovnih škola u Srbiji, a srednjoškolci na raspust odlaze nedelju dana kasnije. Osmaci i maturanti koji se pripremaju za upis u srednje škole i na fakultete već su na raspustu. Naredne školske godine đake očekuje nešto drugačiji školski kalendar od dosadašnjeg. Raspust u ponedeljak počinje i za decu u predškolskoj ustanovi Bambi, ali će i tokom leta za njih biti obezbeđene dežurne grupe u centralnom objektu te ustanove. A oni koji još nisu upisali svoje mališane u predškolsku ustanovu Bambi mogu to učiniti i naredne sedmice. Za upis je potrebno podneti izvod iz matične knjige rođenih za dete, fotokopiju lične karte oba roditelja, dokaz o zdravstvenom pregledu izdat od strane doma zdravlja, fotokopiju zdravstvene knjižice deteta, dokaz o uplati AC potrošnog materijala u iznosu od 200 dinara ispunjen na detetovo ime. Uz ove dokumente potrebno je priložiti i ispunjen upitnik koji se može preuzeti sa sajta ustanove www.bambi.edu.rs ili u svakoj pedagoškoj jedinici. Upis je obavezan za svu decu koja do početka školske godine imaju najmanje 6,5, a najviše 7,5 godina, a to su deca rođena od 1. marta 2009. do 1. marta 2010. godine. Pred prepunom salom osnovne škole Čak i Lajoš, članovi svih folklornih i pevačkih ansambala Srpskog kulturnog centra Vuk Stefanović Karadžić sinoć su održali svoj završni koncert. Po prvi put na scenu je izašla i rekreativna sekcija, a po običaju najveći aplauz publike izmamile su dečije folklorne grupe, koje su i ove godine potvrdile plasman u sam vrh pokrajine.
Svetićevo će i ove godine biti domaćin tradicionalne manifestacije Trka magaraca koja će biti održana na prostoru za Boščarde. Program će 21. juna početi okupljanjem u 9:30, zatim će uslediti turnir petlića i senjora u fudbalu. Od 10:30 biće održano takmičenje u kuvanju gulaša od pilećih bubaca, a pola sata nakon toga će uslediti i amatersko strongman takmičenje. Za 14:00 programom je predviđen početak galopskih i kasačkih trka magaraca, nakon sat vremena i proglašenje rezultata takmičenja u kuvanju. Rezultati trke magaraca i strongman takmičenja su zakazani za 16:00, a od 17:00 će početi zabava pod šatorom. Šesti motoskup u organizaciji motokluba Sinovi Severa biće održan narednog vikenda na obali Bačko-Topolskog jezera. Pored druženja, hrane i pića po promotivnim cenama, organizatori najavljuju i kvalitetnu muziku. Kamp će biti smešten na Bačko-Topolskom jezeru i opremljen duševima. Okupljanje je narednog petka, 19. juna, od 15:00. Zvanično otvaranje kampa je u subotu tokom prepodneva, a defile kroz grad odvijeće se od 17:30 do 18:00. Istog dana od 18 do 21:00 biće održane i bajkerske igre, a nakon toga nastupiće lokalni rock sastav Route 5 Blues Band i Sveti Gral. Kamp će biti zaključan u nedelju u prepodnevnim satima. Ulaz je tradicionalno besplatan. Zbog planiranih radova na elektromreži, struje neće biti 15. juna u Bačkoj Topoli za žitelje sledećih ulica: Čaki Lajoš, Vojvoda Mišić, Stevan Sremac i ulica Janka Veselinovića. Struje neće biti od 9:00 do 10:30. Istog dana i u isto vreme bez struje će biti stanovnici Zobnatice, Malog Beograda i Karađorđeva. Prelazimo i na pregled najvažnijih sportskih dešavanja. Uspeh fudbalske ekipe TSC obeležen je juče na gradskom stadionu uz prisustvo mnogobrojnih gostiju, navijača i simpatizera tog kluba. Pehar novom članu Srpske lige uručio je predsjednik Fudbalskog saveza Vojvodine Dragan Simović kapitenu Dejanu Kekezoviću. Nakon promocije novog srpskoligaša odigrana je revijalna utakmica između TSC-a i selekcije Vojvođanske lige Bačka, koja je završena pobedom reprezentacije rezultatom 2:0. Opširniju reportažu sa gradskog stadiona emitovat ćemo danas u emisiji Leto 2015. U nedelju će u sali škole Čaki Lajoš biti održan 15. jubilarni karate turnir Trofej Bačke Topole. Domaćin manifestacije Karate klub Bačke Topole očekuje učešće više od 20 ekipa iz zemlje i regiona. Prva takmičenja počeće nakon svečanog otvaranja koje je najavljeno za 10:15. Prvo kolo takmičenja u daljinskom jahanju počeće sutra u 9:00 na salašu Kinga u Bačkoj Topoli. Prva provera prolaznosti na stazi dugoj 40 km biće u Tomislavcima, a trka će prema proceni učesnika trajati između 2,5 i 3 sata. Na startu će se pojaviti 17 grla iz Argela, Beograda, Zrenjanina, Novog Sada, Čačka, Vršca i Bačke Topole. Nakon takmičarskog dela na salašu Kinga za sve učesnike biće organizovan i zajednički ručak. Dnevnik zaključujemo najavom prognostičara Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Sve do ponedeljka biće pretežno sunčano i veoma toplo vreme sa maksimalnom temperaturom od 30 do 35 stepeni. Posle podne i uveče uz lokalni razvoj oblačnosti očekuju se kratkotrajni pljuskovi i grmljavine. U subotu uglavnom u planinskim predelima, a u nedelju i u zapadnoj Srbiji i u Vojvodini. Dalji porast maksimalne dnevne temperature vazduha može usloviti pojačanje tegoba kod hroničnih bolesnika. Najviši stepen opreznosti savjetuje se osobama sa kardiovaskularnim oboljenjima. Najizraženije meteoropatske reakcije mogu biti umor, glavobolja i razdraživost. Preporučuje se boravak u hladovini i klimatizovanim prostorijama, smanjenje fizičkih napora i primjena adekvatne zaštite od UV zračenja. Bio je ovo dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na sajtu www.radioregije.ko.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.